Ženska rukometna reprezentacija Srbije na početku takmičenja u glavnoj fazi evropskog prvenstva danas igra protiv selekcije Švedske. Meč sa Švedskom na programu je od 20 sati i 10 minuta u Beogradskoj areni, a u isto vreme, dan kasnije, izabranice Saše Boškovića sastaće se sa Danskom. Poslednji meč u novoformiranoj grupi srpske rukometašice odigraće u četvrtak od 18:10 protiv Francuske. U ovoj fazi takmičenja svaki protivnik je težak i biće neizvesno, jer sve tri reprezentacije mogu da osvoje medalju. Idemo korak po korak i pokušat ćemo da na svakoj utakmici pružimo maksimum. Nadamo se da će publika doći u što većem broju i da će nam pružiti neophodnu podršku, istakao je Bošković. U grupi u Novom Sadu takmiče se Crna Gora, Mađarska, Španija, Rusija, Rumunija i Nemačka. Plasman u polufinali zborit će dve prvoplasirane selekcije iz obe grupe.